Hole! Fucking! Divine Light! What the fuck is this? Koje imaš? Daj da komba pravimo. Imam Dark Blast. To je dobro, daj da ga morat ćemo ga freezovati pa Dark Blastovati. Pazi šta ja imam. Pazi ovo. Rock. Whisk. Da. Firewall. Freeze. Freeze. Magic Wormhole. missile. Wormhole. Fireball. Wormhole! Fireball. Wormhole! Magic missile. Wormhole! Missile. Freeze. Wormhole! Wormhole! Nemo majku, hoću da uradim. A moramo ja i ti zajedno igrati, tipa u fazonu, ti ga frizuješ pa ja Dark Blastujem. Ono je jako, brate. Samo... Ajde. Imaš... Ja prebacio na freeze. What the fuck is this? Ups. Tako sam ja Dark Blast otkrio. Yesterday. Ja imam... Šta je ovo? Dark Blast. Jo, uzeli su nam bazu, ajmo se backovati i se borimo. Jao, spellbook u slučaju. Pazi. Tu Freeze. su. Thunderbolt. Thunderbolt. Da. Rock. Vidu kurac. Freeze. Magic missile. Fireball. Wormhole. Daj mi pečurku. Fireball. Hole. Magic missile. Fireball. Fireball. Magic missile. Thunderbolt. Thunderbolt. Thunderbolt! Ku materinu. Ne, znam šta se desilo. Vi ste sve vrijeme bili bolji jer mi nismo znali pravila i sad kad znamo pravila vidi se ko je bolji jer vas guzimo. Ovo je... E vidiš, ovo je već... Ovo mi izgleda jako sas. Ali idem. What the fuck is this? Freeze! Firewall! Firewall! Pit materinu! Nije! One hour later. Divine Light! Divine Light! Divine Light! Divine Light! Divine Light! Divine Light! Woo! Fireball! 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 Magic Missile! Fireball. Wormhole! Missile. What the fuck? Utopio sam se. Čekaj, Srki, da se... Joj, Srki, brate, oh ti my meni God. baciš silence. Ti meni baciš silence, ja dođem do tebe, hoću bacim magiju, ja čujem tebe kako si danas Divine Light, i ono ne A ide. neće. I ja se tako smem da ja ne mogu da bacim magiju jer umirem od smeha. Znači, prilazim onoj šumi, samo čuješ Srki. Divine Light. A brate, ne znam šta ih sakrio čeka. sam se. I ide tamo i Miki ja ga uvatim u seks kombi. Ovdje su. Plus. Srki u posobu kristale. Idem i ja. Ja sam dole, brate, kupio sam heal. Ja sam, čekaj. Pa ne. Čekaj. Čekaj, izvadi baklju. Aj ovdje. Ajoj, tu su.
Kako izaći sad? A čekaj. To. Portal. Magic, kak zove ovo? Bravo, Boki. Čekaj da stavimo ovo. Freeze. Jedno ga ispred. Dark Blast. Please. Ti ne znaš da koristiš Dark Blast. Freeze! Vrati mi Dark Blast kad ne znaš da ga koristiš. Please. Freeze. Thunderbolt. Missile. Ball. Fireball. Srki pobio sam ih. Svaka čast, jesam ja išao gore da ih flankujem. Šta da te moći? Ja ne znam. Evo ih. Joj, daj Divine Light, jel imaju nešto? Daj mi nešto. Evo ti. Bilo šta ti imaš ti? Bacio Evo ga, sam ti. čekaj, Divine Light, stan dođe vam. Ne, mi! Fireball! Freeze. Fireball! Freeze. Fireball. Daj brzo nešto gnome! Oh my god, Boki. Ovo nije normalno. Thunderbolt. Ja imam... Šta je ovo? Dark Blast. Dark Blast. Uzmi pečurku, Boki, dođi vam. Da imaš i ti to. Na full inventory. Čekaj, možda ću ja. Evo sam. Sad ću trade. Vidim šta da je. žab. Wisp. Boki, jel me vidiš, čuješ? Da. Ne znam. Srki, evo ti Divine Light. A... Dropao sam ga, možda ga pokupiš. Jači spell bude kad to uradiš. Čekaj da ja uradim na tebi ovo da vidim šta radi. Wisp. Ups. Evo ga ode vamo u pičku materinu. Možda ih to traži ili ne? Evo ga, traži! Magic Missile. Thunderbolt! Fireball. Dark Blast! Magic Missile. Freeze! Fireball. Magic Thunderbolt! A Magic Missile my ass! Dođe ovdje? Tako. Lipo travel. Freeze. Freeze! Freeze. Fireball. Freeze! Fireball. Thunderbolt! Freeze. Magic Missile. Missile. Freeze. Fireball. Tako je, jabroni! Kamperska govna. Zamisli šta rade. Ajmo dalje. Ćemo B, ajmo B. Ajmo B i probamo sad bilo mač. Da, tamo nek se oni igraju, Ovo je mi dalje idemo. naš. Evo ti baklje, čak imam 2 baklje. Ja bacio. Evo. Ajoj, Pucaju, ma nek pucaj. Idemo vamo. vesti. Čekaj, je li ono vamo? Ili ne, dole je. Freeze. Fireball. Fireball. Ali ja imam baklju, kako sam frizovan? Magic Missile. Fireball. Fireball. Freeze.
Freeze. Fireball. Freeze. Tako je. Gdje je ovaj? Missile, evo ga i ovaj. Magic missile. Freeze. To sam ja, Boki, čekaj. Ja sam zvakljen. Možda da ne koristim bak. Freeze. To sam ja, Boki. Sad sam te opet ubio. Magic missile. Pazi tu je negdje. Fireball. Magic missile. Freeze. Fireball. Missile. Magic Freeze. missile. Fireball. Magic missile. Pazi tu. Fireball. Gdje se ovaj sakrio šupak? Freeze. To sam ja. Ja se samo ubijam, brat. Unutra je, pi... Fireball! Kakav kamper. Boki, znaš našu taktiku, sad ga savata i on ne zna. Fireball. Freeze. Missile. Fireball. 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 Freeze. Wormhole! Not has been slain. A sorcerer has been slain. Džabron je ubio Miku, ali sam ja ubio Džabronija, ne Boki, izvini. Fireball. Freeze. Freeze. Napadi ga. Attack him, my servant. Demon, attack him. Freeze. Magic missile. Fireball. Magic missile. Freeze. Freeze. Fireball. Magic missile. Magic Ma kako, gdje je Boki kad mi treba? Boki! Leđa. A nije želi. Ja ne mogu da vjerujem. Gdje je ovaj lik nestao? Boki! Boki! Nisi ti, nisi Boki! Fireball. Freeze! Freeze. Magic missile. Fireball. Freeze. Duvajte ga. Fireball. Ja sam bukvalno u nekom Matrixu. Ja možda moram skočiti na njih. Freeze. Ubio sam ga. Daju A ne. oni nose kristal. Ju, ja ne mogu. Ova igrica lomi.